Pre nego što se zavesa spusti nad geopolitičkom scenom Balkana, a ključne odluke budu potpisane iza zatvorenih vrata, moramo se zapitati ko u ovom trenutku vuče konce u senci i kakve se to tajne operacije spremaju protiv srpskih nacionalnih interesa. Svedoci smo istorijskog trenutka u kojem se, prema navodima više nezavisnih izveštaja i medijskih natpisa, na očigled svih nas plete mreža spletki, špijunskih manevara i pritisaka. Dok zvanični krugovi u Briselu i Vašingtonu šalju diplomatske depeše i govore o stabilnosti, na terenu se vodi bezpoštedni rat informacijama i resursima. Pitanje koje visi u vazduhu, a koje muči svakog pravog domaćina i analitičara jeste da li će ovi najnoviji potezi Prištine i njenih mentora značiti pokušaj da se Srbiji ponovo zabode nož u leđa i to preko specijalnih tajnih agenata, energetskih ucena i vojnih saveza koji se sklapaju tik uz naše administrativne linije. Ali istorija nas je naučila da Srbija, kada je najteže, pokazuje svoju najveću mudrost, dostojanstvo i snagu, uspevajući da prepozna svaku zakulisnu igru i da na nju odgovori državnički, čuvajući svoj narod i svoju teritoriju od spoljnih potresa. Zato je važno razumeti sljedeće. U srcu ove najnovije balkanske drame nalazi se namjera Prištine da po svaku cenu ubrza svoj put ka Severnoatlantskoj alijansi. Kako prenosi informativni portal Kosovo Online, bivši kosovski ministar spoljnih poslova Enver Hodžaj podigao je veliku prašinu izjavom da Kosovo mora hitno da preduzme konkretne korake kako bi postalo deo NATO-a. Prema njegovim rečima, koje prenosi portal Albanian Post, prvi i odlučujući korak u tom pravcu jeste usvajanje akcionog plana za članstvo, poznatije kao MAP. Hodžaj naglašava da to nije obična saradnja poput partnerstva za mir ili Jadranske povelje, već ozbiljan ugovorni odnos koji bi Prištini otvorio vrata vojnog saveza. Ali, pazite sad, tu dolazimo do ključne stvari. U toj namjeri oni ne deluju sami. Hodžaj otvoreno predlaže da Priština uzme savete od Albanije, kao jedne od posljednjih zemalja koje su ušle u NATO, ali i od Hrvatske, sa kojom, kako sam kaže, već imaju izgrađeno strateško partnerstvo. U celu tu mrežu tehničke i političke podrške on ubacuje i Severnu Makedoniju i Crnu Goru, smatrajući da ove države iz okruženja mogu pomoći Prištini da prevaziđe prepreke. Međutim, Hodžaj otkriva i jednu strogo čuvanu tajnu uspeha u ovim euroatlantskim procesima. On objašnjava da je svaka država koja je u novije vreme ušla u NATO, pored nezaobilazne i ključne američke podrške bez koje se, kako kaže, apsolutno ništa ne dešava, imala i takozvanog sponzora, jednu državu članicu koja ju je nadgledala, vodila kroz reforme i koordinisala sa partnerima u Vašingtonu. I upravo tu nastaje prostor za spekulacije. Ko je taj specijalni tajni agent, ta država sponzor koja iz senke gura interese Prištine i pokušava da zada udarac srpskoj diplomatiji? Hodžaj je uveren da se taj proces može završiti u roku od godinu dana, a kao rješenje predlaže da Priština angažuje specifičnog agenta koji će gurati akcioni plan tokom 2026. i 2027. godine, obezbeđujući potpisivanje dokumenata na nekom od narednih samita. On izražava duboko nezadovoljstvo što Priština nije dobila poziv za samit NATO u Ankari, što prema njegovoj ocjeni pokazuje lošu trenutnu poziciju njihovih institucija, ali se nada da bi već sljedeće godine mogli da obezbede učešće na samitu u Tirani. Iz perspektive Beograda, ovakvi pokušaj hitnog naoružavanja i uvlačenja Prištine u zapadne vojne strukture ne predstavljaju ništa drugo do direktan pritisak na Srbiju i pokušaj destabilizacije regiona, gdje se preko leđa srpskog naroda pokušavaju ostvariti tuđi geopolitički ciljevi. No, Srbija ostaje vojno neutralna, stabilna i spremna da odgovori na svaku prijetnju, ne dopuštajući da je ovakve provokacije izbace iz takta.
Sa druge strane, ova diplomatska ofanziva Prištine tempirana je u dan kada se obeležava jedna od najtežih godišnjica za naš narod. Kako izveštava portal Kosev, navršava se tačno 27 godina od ulaska NATO trupa na teritoriju tadašnje Savezne Republike Jugoslavije i povlačenja srpske vojske sa Kosova i Metohije. Ulazak ovih snaga, kojima je mandat dat na osnovu rezolucije 1244 Saveta bezbednosti UN, usledio je nakon potpisivanja vojno-tehničkog sporazuma u Kumanovu, čime je završen 11-nedeljni nelegalni i agresivni napad na našu zemlju. Dok zvanični Beograd ovaj datum posmatra dostojanstveno, sa tugom i sećanjem na nevine žrtve, srpski narod na Kosovu i Metohiji, kako posjeća Kosev, 12. jun pamti kao dan velikog stradanja i egzodusa. Povlačenje srpskih snaga bezbednosti pratilo je i iseljavanje oko 2/3 srpskog stanovništva, pre svega iz Metohije, usled nezapamćenog talasa etnički motivisanih zločina i nasilja od strane albanskih ekstremista. Većina tih ljudi se, nažalost, nikada nije vratila na svoja vekovna ognjišta. Nasuprot srpskom bolu, za prištinske zvaničnike i albansku zajednicu ovaj datum je proglašen za takozvani dan oslobođenja. Kako se navodi u izveštajima sa terena, u Prištini je organizovan niz manifestacija, uključujući i izložbu fotografija pod nazivom KFOR i Kosovo 25+, u Narodnoj biblioteci Pjeter Bogdani. Međutim, iza te fasade slavlja krije se duboka unutrašnja politička kriza i blokada, zbog koje i ove godine izostala svečana sjednica tamošnje skupštine. Ali ono što je posebno privuklo pažnju analitičara jeste zvanično saopštenje NATO-a izdat upravo na ovaj dan, u kojem se navodi da će alijansa tokom naredne godine postepeno smanjivati broj svojih vojnika u okviru misije KFOR. A iz Brisela poručuju da poboljšana bezbednosna situacija omogućava optimizaciju misije i da neće biti bezbednosnog vakuma, ali u srpskim sredinama ova najava izaziva opravdan strah i oprez, s obzirom na to da su međunarodne snage često bile jedini garant fizičkog opstanka preostalih Srba pred naletima ekstremizma. Uprkos zvaničnim porukama o miru, govori albanski lidera na ovaj dan odisali su zapaljivom retorikom i uzdižući separatizam. Prema pisanju agencije Ekonomija online, vršiteljka dužnosti kosovske predsjednice Albuljenja Hadžiju i ministri u tehničkom mandatu posjetili su groblje mučenika u Prištini, a potom i memorijalni centar u selu Prekaze. Sa tog mesta Hadžiju je poslala poruku koja direktno udara na suverenitet Srbije, izjavivši da su pripadnici porodice Jašari branili zemlju svojih predaka, koja je, kako tvrdi, bila i uvijek će biti albanska. Ona je dodala da je njihova žrtva postala temelj na kojem stoji takozvana oslobodilačka vojska Kosova i njihova samoproglašena republika. Na ove riječi nadovezao se i Albin Kurti, koji je takozvanu epopeju porodice Jašari, Adema, Hamze i Šabanija nazvao temeljom moderne istorije Kosova i idealom albanske nacije, gdje god da se njeni pripadnici nalaze, pozivajući na nacionalno jedinstvo i emancipaciju. Nakon toga, delegacija odala počasti na grobovima Ibrahime Rugove i Adema Demačija, kao i kod statue Zahira Pajazatija, pokušavajući da spoji različite struje albanskog pokreta u jedan istorijski narativ. Ovoj proslavi pridružili su se i bivši lideri, pa je tako Vjosa Osman izjavila da je 12. jun dan kada je san mnogih generacija postao stvarnost, izražavajući večnu zahvalnost OVK i međunarodnim saveznicima, dok je Ibrahimu Rugovi dodelila titulu Oca Republike. A podrška je stigla i iz same Albanije, gdje je predsjednik Bajram Bega izjavio da je sloboda stigla zahvaljujući borbi OVK i odlučnosti strateških saveznika, dok je premijer Edi Rama uputio zvaničnu čestitku. Reagovala je i američka ambasada u Prištini, potvrđujući
zajedničku posvećenost stabilnosti i prosperitetu, kao i italijanska ambasada, ponosno ističući da je italijanski kontingent i posle 27 godina ostao najveći nacionalni deo u KFOR-u. Svi ovi koordinisani potezi i izjave jasno pokazuju da se vodi sinhronizovana kampanja da se srpska pokrajina trajno otrgne od svoje matice, ali dok oni marširaju ulicama Prištine i traže oslobađanje svojih optuženih lidera u Hagu, država Srbija ćutanjem i mudrim diplomatskim delovanjem šalje jasnu poruku da se nikada neće odreći svog suvereniteta i prava. I tu dolazimo do ključne stvari koja menja celu sliku i pokazuje da se pipci ove politike pružaju i izvan granice Kosova i Metohije, direktno targetirajući jug centralne Srbije. Kako ekskluzivno prenosi portal Kosev, javnost u našoj zemlji ostala je zatečena informacijom o tajnovitoj poseti albanskog predsjednika Bajrama Begaja Preševu i Bujanovcu, koja se odigrala pod velom medijskog mraka. Na ovaj događaj oštro su reagovali studenti u blokadi Pravnog fakulteta u Novom Sadu, postavljajući dramatično pitanje: da li se iza ove posete krije nova veleizdaja i da li se sprema teren da se proda još jedan deo srpske države? Dok se na Kosovu i Metohiji naši sunarodnici hapse i proganjaju zbog srpskih obeležja, crkvenih pesama i prava na slobodu kretanja, predsjednik strane države dolazi na jug Srbije pod pratnjom i obezbeđenjem naoružanim dugim cevima, dočekan albanskim zastavama kao da prolazi kroz sopstvenu teritoriju. Studentska organizacija s pravom ukazuje na skandaloznu izjavu predsjednice opštine Preševo, Ardite Sinani, koja je tokom posete više puta naglašavala opasnu sintagmu o takozvanom albanskom svetu, tvrdeći da su Preševo i Bujanovac neodvojivi deo tog prostora. Begaj je zvanično došao da otvori drugi sajam knjiga, ali je na sastancima sa lokalnim liderima i v.d. kosovske ministarke Sarando Bogujevci otvoreno poručuje da Albanci u tom kraju žive na svojim ognjištima van matice i obećao da će biti njihov advokat i zaštitnik u svim međunarodnim institucijama. Ova poseta je u prorežimskim medijima u Srbiji i na javnom servisu RTS-u prošla gotovo neopaženo, što je izazvalo bes i sumnju kod studenata i patriotskih organizacija. Kada je poslanik Narodnog pokreta Srbije Aleksandar Ivanović u parlamentu postavio opravdano pitanje o naoružanim licima koja su obezbeđivala Begaja, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je tokom posete tom kraju, odgovarajući na pitanja novinara Jug Presa, kratko poručio da je Begaj dobio sve uredne dozvole od vlasti u Beogradu, a na pitanje čije su bile duge cevi odgovorio je: naše. Državni vrh time šalje poruku da kontroliše situaciju, ali narod s pravom ostaje oprezan jer se svesno dopušta širenje utjecaja tirane i Prištine na teritoriji centralne Srbije, dok se naši interesi na Kosmetu svakodnevno ugrožavaju. Ali ovdje priča nestaje, jer se pored vojnih i teritorijalnih spletki iza kulisa vodi ogorčena borba za energetsku prevlast na Zapadnom Balkanu, gdje se Srbija ponovo pozicionira kao ključni faktor stabilnosti. Kako piše portal Kosovo Online, predstavnik albansko-američke građanske lige Faton Bisljimi uputio je dramatičan apel prištinskim institucijama da hitno pronađu rješenje za uključivanje u američki projekat tečnog prirodnog gasa, LNG. Bisljimi upozorava da ovo nije samo ekonomsko pitanje, već tema direktno povezane sa bezbednošću i spoljnom politikom, odnosno test da li će Priština ostati u orbiti američkog utjecaja. Pozivajući se na autorski tekst američke predstavnice na Kosovu, on naglašava da postoji striktan vremenski rok i da se prozor mogućnosti za uključivanje u ovaj projekat polako zatvara. Priština bi u ovoj sistemu mogla da uđe preko gasnog terminala u Valoni u Albaniji ili izgradnjom novog gasovoda, a propuštanje ove šanse Bisljimi vidi kao katastrofalan neuspjeh albanske diplomatije. U tom trenutku postavlja se pitanje: zašto unutar same Prištine postoji ogroman otpor prema ovom američkom projektu?
Odgovor nam donosi energetski dnevnik Zapadnog Balkana. Prema ovim stručnim analizama, na Kosovu već duže vrijeme vlada ozbiljan politički zastoj oko formiranja nove vladajuće većine, a upravo je energetika postala glavni ulog za potkusurivanje. Odlazeća vlada u Prištini je pre nekoliko godina zvanično odbila američki gas, predlažući umjesto toga domaću gasifikaciju uglja kao jeftiniju varijantu, s obzirom na to da čak 90% njihove struje dolazi iz 2 zastarele termoelektrane na ugalj. Sjedinjene Američke Države vrše ogroman pritisak da istisnu ruski utjecaj iz energetskog sektora na Balkanu i prodaju svoj gas, pa su pojedine albanske partije postavile prihvatanje američkog gasovoda kao direktan uslov za formiranje vlade. Zbog ovog zastoja, Brisel je već kaznio Prištinu uskraćivanjem financijskih sredstava iz plana rasta EU. I dok se u Prištini svađaju oko uglja i gasa, i dok Republika Srpska produbljuje svoje odnose sa Rusijom šaljući ministra energetike u Moskvu na razgovore o snabdevanju, država Srbija pokazuje kako se vodi mudra, dugoročna i suverena energetska politika. Prema izveštajima iz energetskog dnevnika, Crna Gora i Srbija uspešno koriste evropske fondove jer pokazuju političku stabilnost. Šta više, zvanični Beograd je već započeo intenzivnu razmenu tehničkih informacija sa Bukureštom u Rumuniji oko izgradnje gigantskog projekta reverzibilne hidroelektrane Đerdap 3, dok se istovremeno pripremaju radovi na hidroelektrani Bistrica. Ovi energetski giganti omogućit će Srbiji ne samo potpunu nezavisnost i balansiranje mreže, već i poziciju ključnog izvoznika struje u celoj jugoistočnoj Evropi tokom letnjih toplotnih talasa, dok drugi zavise od tuđe milosti, tuđeg gasa i političkih ucena, Srbija gradi sopstvene kapacitete, uziđući svoju ekonomiju i dokazujući da se pametnom državom strategijom može pobediti svaka zakulisna igra velikih sila. Ljudi, sve ove informacije od vojnih planova Envera Hodžaja, preko tajnih posjeta Bajrama Begaja jugu Srbije, pa sve do energetskih pritisaka Vašingtona, jasno nam pokazuju da se protiv naših nacionalnih interesa vodi koordinisana i tiha operacija, ali Srbija, svesna svoje snage, istorijskog nasljeđa i ekonomske nadmoći u regionu, ostaje nepremostiva prepreka za sve one koji bi želeli da vide njen slom. Na samom kraju ove velike analize želim da čujem i vaš stav o svemu ovome što se dešava iza zatvorenih vrata. Kako vi gledate nove tajne posjete albanskih zvaničnika jugu naše zemlje i ćutanje domaćih medija? Da li smatrate da će najavljeno smanjenje snaga KFOR-a doneti novu nestabilnost za naš narod na Kosmetu, ili je Srbija danas dovoljno snažna da sama zaštiti svoje interese bez obzira na planove NATO-a i američke energetske ucene? Napišite svoje mišljenje u komentarima, podelite ovaj video da što više ljudi sazna istinu i ostanite uz nas do sljedeće priče. Svako dobro!